Citogenetika je u stvari grana genetike koja proučava genetički materijal na nivou ćelije, odnosno na nivou hromosoma. I zbog toga je nekako glavno oruđe u našem istraživanju mikroskop. S druge strane, genotoksikologija kao naučna disciplina koja integriše genetiku i toksikologiju proučava utjecaj različitih agenaza na genetički materijal. Vrlo često su to upravo hromosomi kao naši ciljani genetički markeri. I zbog toga je to nekako integracija te dvije discipline citogenetike i genetičke toksikologije. Ljudi su u profesionalnom radnom okruženju, životnom okruženju svakodnevno izloženi različitim hemikalijama. Udišemo ih, unosimo ih hranom, a nekako sve evropske legislative koje nastojimo pratiti nalažu da svaka nova hemikalija, novi lijek koji dolazi na tržište je potrebno testirati. I tu upravo naša laboratorija i ono čime se mi bavimo stupa na snagu. Ukoliko istražujemo efekte nekih polutanata na, na primjer, ljudske populacije, ako govorimo o aerozagađenju, na primjer, u tom slučaju možemo uzeti uzorak periferne krvi ili, na primjer, ćelije iz usne šupljine od uzloženih ispitanika i markere genotoksičnosti komparirati sa onima koji dobijemo u nekoj neizloženoj kontrolnoj populaciji. I to je taj pristup u populacijskim studijama. Međutim, vrlo često nam je potrebno istražiti efekte supstanciji kojima baš ne možemo izložiti populacije slučajno ili namjerno. E šta onda radimo? U tom slučaju koristimo različite takozvane in vitro tehnike, testove koje možemo primijeniti u kontrolisanim laboratorijskim uslovima, upravo da utvrdimo na koji način te različite hemikalije ili agensi reaguju sa biološkim sistemima. E sad, kultiviranje ćelija i njihova upotreba u laboratorijskim uslovima je nešto što je poznato od recimo sredine 20. vijeka i jako je predstavljalo je značajan poticaj u tim istraživanjima efekata različitih supstanci. Međutim, vremenom su se otkrili nedostaci takvih kultura, jer ipak su to vještački uslovi, ipak su tu ćelije u nekom vještačkom okruženju koje apsolutno ne simulira uslove u pravom organizmu. I šta tu stupa na snagu, to je nešto što je recimo aktuelno od kraja 20. početka 21. vijeka, to su 3D ćelijske linije. Znači, to je sad neki nivo više gdje pored dužine i širine te ćelije u vještačkim uslovima formiraju neke sferične oblike, formiraju neke trodimenzionalne strukture uz pomoć određenih skela ili matrica i takve strukture su puno relevantnije, daju nam pouzdanije rezultate. Možemo bolje ekstrapolirati rezultate i predvidjeti šta će se desiti u živim sistemima, a istovremeno doprinosimo ciljevima održivog razvoja u smislu zaštite živih bića, zaštite okoliša i redukcije istraživanja na životinjama. Upravo sada u ovoj laboratoriji je u toku projekat kojim želimo uvesti i optimizirati 3D ćelijske modele jetrenih ćelija i nekako povezati se sa industrijom, potencijalno sa farmaceutima, ili sa nekim drugim korisnicima koji žele nešto testirati i procijeniti kako će određeni agent se ponašati najprije u tim vještačkim uslovima, zatim i u živim sistemima. E, sad ćemo da provjerimo da li su nam ćelije zalijepljene za podlogu ovog flaska i da li su se dovoljno namnožile za naredni korak našeg eksperimenta. Baš je fino ima. Znači, ove koje su fiksirane, one su zalijepljene. Ovo što je malo leluja, to su ćelije koje plutaju u mediju i koje ćemo odstraniti kada odlijemo mediju. One nam znači nisu potrebne. Sada
kada ćemo završiti pasažiranje naših ćelija, u stvari ono što će kolegica Tamara Četković-Pečar da uradi je da ćelije koje smo ranije odlijepili sa podloge flaska u kom su bile kultivirane i previše se namnožile, praktično stavit će ih u novi flask sa hranjivim medijem gdje će one sretno da nastave da žive i da dobijemo dovoljnu količinu ćelija za nove eksperimente. Ono što mi testiramo u našim istraživanjima su različiti agensi. To su ponekad biljni ekstrakti, ponekad su to neke nove hemikalije, pa imamo izuzetnu saradnju sa kolegama sa Prirodno-matematičkog fakulteta Odseka za hemiju, koji sintetiziraju nešto novo što može biti imati neku potencijalnu novu vrijednost ili kao lijek ili kao nosač za neke lijekove i vakcine, kao što su, na primjer, grafenske nanočestice koje smo isto jedno vrijeme intenzivno istraživali, još uvijek istražujemo. Znači, različit opseg različitih materijala koji bi mogli imati neku primjenu, najčešće biomedicinsku. Jel? Želimo naći strukture ili hemijske formulacije koje će pokazati najbolje osobine u interakciji sa biološkim sistemom. Epifluorescentni mikroskop se nalazi u posebnoj prostoriji upravo zbog toga što često radimo te epifluorescentne analize koje zahtijevaju potpuni mrak. Ovdje smo bojili autofagne vezikule. Radi se o praćenju uticaja određenog agensa na autofagiju, odnosno jedan proces koji je jako važan za cijeli organizam i za njegovu održivost, da tako kažem. Ovo je znači jedna grupa ćelija na preparatu i vidimo ove intenzivnije obojene tačkice. To su autofagna tjelašca, znači praktično nastaju kada se u ćeliji dešava proces autofagije. To je sada nešto čime praktično ćelija vrši neko samočišćenje. U suštini ćelija je jedan savršen sistem. Znači mi, bez obzira što u našem organizmu svakodnevno nastaju mutacije, na svu sreću posjedujemo brojne reparacijske mehanizme koji su zaduženi da ih poprave. Male mutacije su problem i s tog razloga mi nekako i nastojimo to nešto suptilno naći što nije baš vidljivo na prvu. Činjenica je da nekako Univerzitet u Sarajevu je tek posljednjih godina prepoznao značaj tog patentiranja. Dosta je kod nas dugo bila praksa da je praktično naučni rad, naučna publikacija neka kruna vašeg rada. Međutim, imamo i taj drugi pristup da često u nauci nije preporučljivo da uvijek podijelite sve informacije kojima raspolažete, pogotovo ako želite neki proizvod patentirati. Mi smo Univerzitet u Sarajevu raspolaže patentom za halogenirani boroksin. To je jedna supstanca koju je naš pokojni profesor Boro Galč patentirao, jer je utvrdio da ta supstanca pokazuje potencijal da se koristi kao terapeutik za promjene na koži, benigne i maligne promjene na koži. Tako da taj patent postoji, još uvijek nije pokazan neki interes farmaceutskih kompanija za njim. Možda zato što smo mi nekako neatraktivno tržište, možda zato što nemaju povjerenja još u nas, ali nekako tu smo ipak stekli neko iskustvo u tome. I ja sam sigurna da kako vrijeme bude dolazilo da će biti sve više takvih situacija, da će se nekako sa taj generalno princip otvorenosti nauke natjerati naučnike da više komuniciraju, da razmjenjuju ideje i potrebe. I onda kad vi upoznate nekoga, možda ni ne znate da ono što on radi vam može koristiti u vašem istraživanju, da to može rezultirati nekim aplikativnim proizvodom. Tako da vjerujem da ćemo u budućnosti biti dio nekih možda i većih projekata.